Da li politika, da li ekonomija može bez stranačke politike, to jest bez interesa stranačkih? Mogu prvo se ne šalim jednom rečenicom, davno sam je čuo, mislim da je neki francuski publicista izjavio, kaže, ekonomija zavisi od ekonomista, koliko vrijeme od meteorologa. E, to je punu potvrdu na što Crna Gora. Dakle, ekonomisti su uglavnom u Crnoj Gori traženi da analiziraju neka dešavanja ili su oni sami to radili, da su se javljali da analiziraju zašto se nešto desilo. Vrlo malo ste ih čuli koji će da daju jasnu sliku šta raditi i šta treba u kom pravcu da radimo i kako da funkcionišemo ili da neku projekciju daju. Uglavnom su više, ne znam, zbog konformizma, vjerovatno, lakše je reći ovo se desilo zbog toga i toga, nego stati na crtu javnosti i reći bit će to i to, moramo to i to da radimo. A politika i ekonomija su vezane, ne možemo ih nikako razdvojiti. Jednostavno, političari su ti koji kreiraju generalnu politiku, trebalo bi, bar uz savjet ekonomista vezano za ekonomiju. Naravno, bilo je tu, nije tu samo bilo svo vrijeme da nije neko iz ekonomije, da baš su ljudi koji nisu znali, ali bojim se i ono što su znali, da savjetuju, su se povlačili pred tim da ipak su gledali svoje neke lične interese, svoje neki konformizam, kao što sam rekao, neki svoj benefit od toga, a ne ukupno za cijelo društvo. Mislim da je vrijeme da izlazimo iz toga,